Poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac danas je u Nišu proglašen za najaktivnijeg poslanika u Sandžaku u okviru projekta Moj poslanik koji sprovodi Niški Proaktiv. U protekle tri godine platforma Moj poslanik koju sprovodi Proaktiv povezivala je građane iz pet okruga na jugu Srbije, Nišavski, Toplički, Jablanički, Pčinski i Pirotski, sa izabranim poslanicima iz njihovih okruga. A od prošle godine platformi su pridodati Raški, Rasinski i Zaječarski okrug. Cilj projekta Moj poslanik je unapređenje komunikacije između građana i izabranih narodnih poslanika kroz jačanje uloge građana kao pojedinaca u procesu donošenja odluka, kao i praćenje aktivnosti narodnih poslanika. Bačevac je zahvalio organizatoru istakavši da je posao koji ova organizacija radi jako bitan, jer bez građana i njihovih sugestija rad poslanika bi bio isprazan. Najveća nagrada za mene je kad moji građani za mene kažu moj poslanik. To je znak da mi veruju i da podržavaju moju politiku i moje aktivnosti, rekao je Bačevac. Na predstojećim predsjedničkim i parlamentarnim izborima u Srbiji, koji će biti održani 3. aprila, oko 11.500 državljana Srbije koji borave u Bosni i Hercegovini moći će da glasa na 15 biračkih mesta. Procedura glasanja u inostranstvu nije promenjena u odnosu na prethodne izbore, navode iz ambasade Srbije u Bosni i Hercegovini. Predsjednički kandidat izborne liste Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, Zdravko Ponoš, posjetio je Novi Pazar. On je na šetalištu razgovarao sa građanima. Mislim da Srbija, da ova sredina ne može da se promeni dovoljno kvalitetno ako se ne promeni stanje u Beogradu. Mi smo previše centralizovana država, previše toga zavisi od toga kakva je vlast u Beogradu. Zato je izuzetno važno da na sljedećim izborima ovaj kraj izađe i glasa, vodeći računa o dva elementa. Prvo je šta misle onima koji su do sada vladali, kako su vladali. Ako je bilo dobro, neka glasaju za njih. Ako nije bilo dobro, treba razmisliti šta je nešto drugo. Veliki predizborni skup Sandžačke demokratske partije u Brodarevu biće održan u nedelju 27. marta u 17 časova u svečanoj sali hotela Mistik. Skupu će prisustvovati osnivač i lider SDP-a Rasim Ljajić, kao i kandidati za narodne poslanike dr. Muamer Bačevac i Jasmin Hodžić. Ukrajina se nada da će se postići dogovor o humanitarnom koridoru kako bi se pomoglo ljudima da se sutra evakuišu iz Cernihiva. Lokalne vlasti izvestile su da je taj grad na severu odsečen od ostatka zemlje zbog ruskih snaga, izjavila je zamenica premijera Irina Verščuk. Rekla je da pregovori sa Rusijom oko humanitarnih koridora predstavljaju izazov i dodala da Rusija želi da evakuiše civile ka teritorijama koje kontroliše ruska vojska, preneo je Reuters. A Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je 1351 ruski vojnik poginuo, a 3825 ih je ranjeno u borbama u Ukrajini od početka sukoba. Rusija će nastaviti sa operacijom dok ne budu ostvareni ciljevi koje je postavio ruski predsjednik Vladimir Putin, navodi agencija RIA. U toku je drugi dan Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. Ove godine je pod sloganom Između planina i mora. Sajam prati urednica informativne redakcije Vesti Lejla Lipa-Gicić, koja je razgovarala sa posetiocima štanda turističke organizacije Novog Pazara.
Drugi dan 43. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. Kao što smo juče rekli, više od 40 turoperatera iz Srbije, zemalja regiona, ali i pojedinih zemalja svijeta predstavlja svoja turistička bogatstva. A štand turističke organizacije Novi Pazar danas je posjetila i Admira Mostarac, direktorica Doma kulture u Priboju. Prijepolju, ja se izvinjavam. Dobar vam dan i dobrodošao. Dobar vam dan, bolje vas našao. Vi se danas predstavljate onim što najbolje znate, čega najviše imate u svom gradu. Upravo tako, u okviru prezentacije opštine Prijepolje danas će nastupiti i folklorni ansambl Doma kulture, izvešće dve tačke koje će predstaviti kulturno nasljeđe opštine Prijepolje i to što sa sobom nose stanovnici koji žive na teritoriji opštine Prijepolje, Srbi i Bošnjaci, tako da ćemo imati tačku i bošnjačkih igara, ali i srpskih igara. Ono što je važno napomenuti jeste da je kultura neraskidivi dio turističke ponude svakog grada. Upravo tako, kultura, kulturno nasljeđe zaista kojeg je Prijepolje baš ima čime da se pokaže, od manastira Mileševo, Ibrahim Pašine džamije i svih ostalih naših kulturnih znamenitosti. Tu je Dom kulture uvek da izađe u susret i da se na najbolji način predstavi i da time predstavimo i opštinu Prijepolje. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala i vam. Bila je to gospođa Admira Mostarac, a na štandu turističke organizacije Novi Pazar je gospodin Miralem Gogalić, pomoćnik predsjednika opštine Priboj, kojim želim dobar dan i dobrodošli su u Vijesti radio televizije Novi Pazar. Dobar dan, pozdravljamo sve građane opštine Novi Pazar. Kako ste vi zadovoljni posjetom na sajmu i šta je to što vi možete da predstavite svim onima koji su zainteresovani da posjete vaš kraj? Posle dve godine pauze od korone zadovoljni smo sa posetom. Nije to posta tako što su ranije bile, ali ovo je jedan opet početak. Turizam u Priboju se jako zadnje vrijeme dobro razvija. Sam naziv između planine i mora, naziv sajma odgovara našim mom gradu Priboju, da ćemo praviti Beograđanima pauzu između Beograda i mora. Znači, Priboj je grad koji će moći da pruži Beograđanima neku uslugu i naš kapacitet za razvoj turizma u Priboju je baš planina, rijeka Lim. Imamo sadržaje koji su se razvili u zadnjem poslije godini, to je ribarsko naselje, Lučje, omladinsko-turistički centar, otvorili smo jedan novi hotel, imamo jedan zdravstveni turizam, Pribojska banja, možemo da ponudimo vjerski turizam, imamo naše pored islamske zajednice, imamo pravoslavnu zajednicu i možemo ponudimo sportski turizam, to je turizam za razvoj i pripremu raznih sportskih klubova, jer su sve sportske terene obnovljene. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, toliko za sada sa drugog dana 43. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. Grad Novi Pazar svoju turističku ponudu predstavit će sutra u 13 časova u hali 4 Beogradskog sajma. Direktor turističke organizacije Dejan Belojica pozvao je sve one koji su u mogućnosti da sutra prisustvuju turističkoj prezentaciji Novog Pazara u Beogradu. Jako veliki broj posetilaca već imamo na sajmu, jako veliko interesovanje vlada za Novi Pazar, već imamo i konkretne upite za grupe koje bi došle u Novi Pazar, dali smo kontakte naših agencija, prevoznika, tako da kažem, prezadovoljan sam drugim danom sajma i nadam se da će sutra i preksutra biti kulminacija, znači gostiju što se tiče sajma. Sutra je dan kada ćemo da promovišemo turističku ponudu našeg grada, naše bogatstvo koje imamo, doći će nam sutra naš folklor, doći će nam naš hor iz Novog Pazara, bit će tu pevača, bit će i starih zanata i naravno nezaobilazne gastronomije. Mi smo već, što se kaže, pokrenuli akciju i pozvali veliki broj ljudi, naših pazaraca koji žive u Beogradu i još očekujemo sutra ne samo njih, nego i druge goste ovde sa sajma, jer turistička organizacija Novog Pazara je unazad godinama prepoznatljiva kao specifična, autentična i jako puno kolega imamo među drugim turističkim organizacijama, tako da očekujemo da će sutra biti stvarno jako velika posjeta. U
u Tutinu je održan partnerski forum u okviru javne rasprave o nacrtu plana razvoja opštine za period od 2022. do 2028. godine. Plan je izradio lokalni koordinacioni tim uz stručnu podršku stalne konferencije gradova i opština. Tutin je, evo sada, možemo da kažemo, jedna od prvih lokalnih samouprava koja je usvojila ovaj planski dokument i ja se nadam da ovi prioriteti koji su potvrđeni na ovom forumu partnera će omogućiti lokalnoj samoupravi da napravi dalji prodor u svom lokalnom razvoju. Svi znate da nije dovoljno da se razvoj sam dešava, mora da se na neki način usmeri, zato je i neophodno da se upotrebe i sva ta sredstva koje dolaze izvan nacionalnih okvira i državna sredstva, ali takođe i lokalna sredstva koje postoje, lokalni ljudi su u tom smislu neophodni. Ja se, kažem, zahvaljujem opštini Tutin na saradnji koju smo imali i nadam se da će ovaj plan omogućiti bolji i kvalitetni život svih građana opštine Tutin. Mi ćemo se, kada budemo usvojili dokument, to je plan razvoja opštine Tutin, držati tog dokumenta i samim tim, kad smo nešto dobro isplanirali, uspećemo da do kraja to ispoštujemo i da stvorimo ambijent da nam naša opština, naš grad bude jedan prostor gde će se jednostavno bolje živeti. Počeo je probni i završni ispit za učenike 8. razreda testom iz matematike koje je danas u Srbiji polagalo oko 64.200 đaka. Probni i završni ispit nastavlja se sutra testom iz maternjeg jezika u 9 sati, a završava se kombinovanim testom u 11.30. U osnovnoj školi Bratstvo test je danas polagalo 179 učenika 8. razreda. U osnovnoj školi Bratstvo 179 učenika polaže probni i završni ispit. Nadamo se da su svi izašli, jer pošto tek je sad krenuo probni i završni ispit, imaćemo uvid u stanje da su svi izašli za par minuta. I kao što samo ime kaže, probni i završni ispit, to je čisto da vide učenici, da se pripreme lepo za završni ispit, da vide gde su, šta su i da ovo proteklo vreme do završnog ispita uz saradnje sa školom i sa nastavnicima poboljšaju i da postignu što bolje rezultate za završni ispit i da upišu željene škole. U svim osnovnim i srednjim školama učenici će od ponedeljka nastavu pohađati neposredno. Odlučio je tim za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola, saopštilo Ministarstvo prosvete. Kako se navodi, prema podacima Instituta za javno zdravlje Batut, od 16. do 23. marta broj obolele dece školskog uzrasta od 6 do 18 godina bio je 1723. Prema poslednjim podacima Štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru su u protekla 24 sata analizirana 34 brza antigenska testa. 5 je pozitivno na koronavirus. Na respiratorima su 2 osobe, preminulih nije bilo. U Sandžaku sutra ujutru mraz, tokom dana sunčano i toplo, najniža temperatura od minus 2 do 6, najviša dnevno od 18 do 22 stepena. U Novom Pazaru takođe sunčano, jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna do 17 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.